يهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار ثم أما بعد رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Zahvalno pripada Allahu tebareke ve taala, njega pomoć i uputu tražimo, svjedočimo da nema drugog istinskog božanstva koje zaslužuje da se obožava osim on i da Muhammed alejhi salatu vesselam njegov rob i njegov posljednji poslanik, koga Allah tebareke ve taala uputi na pravi put i upućen je, koga on subhanahu wa taala pravedno stavio u zabludi, tome ne možemo naći upućivača, zaista je neistiniti govor Allahu govor, a najgore uputa poslanika alejhi salatu vesselam, a najgore stvari vjeri su novotarije. Stigli smo do poglavlja koji Imam Buhari naslovio izlagati se prvim kaplima kiše. To jeste onda kada počne kiša da pada, gdje većinom ljudi gledaju da se sklone i da pobegnu od kiše, neki pobegnu od strajne, neki uđu u svoju kuću, neki uđu u neki lokal i tako dalje. Uglavnom ljudi gledaju da se sklone od kiše. Pa želi Imam Buhari da ukaže na vrijednost izlaganja prilikom prvih kapi kiše. Kao ćemo čuti kasnije, to jeste da čovjek učini kao što je činio Allah poslanik alejhi salatu vesselam, da skine jedan dio svoje odjeće i da te prve kapi kiše padnu na njegovo tijelo. Imam Buhari je ovdje naveo hadis od Enesa radijallahu anhu koji kaže: bili smo jedne prilike sa poslanikom alejhi salatu vesselam kada nas je uhvatila kiša. Dakle, počela kiša da pada. Pa je, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, zagrnuo svoju odjeću kako bi mogla kiša da pada direkt na njegovo tijelo. Pa smo go pitali u Allahu poslaniče zbog čega to radi, zašto je to učinio. Pa je rekao Allahu poslanik alejhi salatu vesselam, zato što je ona, to jeste kiša, nedavno stigla od njenog gospodara, to jeste od Allaha subhanahu wa ta'ala. Pa se razumije iz ovog hadisa da je kiša Allahova milost subhanahu wa ta'ala. Tako kaže poznati islamski učenjak Imam Nawawi, kaže u ovome hadisu je dokaz islamskim učenjacima koji smatraju da je lijepo da se čovjek izloži prvim kapima kiše. To jest onda kada pada kiša, da skine jedan dio svoje odjeće i da kiša pada na njega. Ovo je običaj kod Arapa, koji je bio arapski svijet malo duže, i imao prilike da vidi da kad počne kiša da pada kod Arapa, da većinom, znači oni izlaze na ulicama i kiša pada na njega. I mi kad smo otišli u Siriju, mi smo se čudili o njegovom postupku. Međutim, vidimo sada to ima osnovu rečima Allahov poslanika alejhi salatu vesselam. Nekad može biti kod njih to je zbog toga što nemaju dugo kiše, pa počne kiša da pada, pa s toga obradi i tako dalje. Međutim, često biva zbog rada po hadisu Allahov poslanika alejhi salatu vesselam. I na osnovu hadisa jedna skupina islamskih učenjaka smatra da je lijepo da kad počne kiša da pada, da čovjek otkrije jedan dio svoga tijela, dakle da ne bude stidni dio svoga tijela, i da dozvoli da kiša padne direktno na njegovo tijelo. Pa kaže nakon toga Imam Nawawi, isto tako se razumije iz ovoga hadisa, da kada čovjek vidi da neko koji je bolji od njega radi neku stvar koja je njemu nepoznata, treba da ga pita o toj stvari, da ga taj koji je bolji od njega poduči toj stvari, da bi po tome radio i da bi nakon toga drugima doprinosio. Pa se razumije iz ovoga hadisa da su ashabi tad rekli Allahu poslanik alejhi salatu vesselam, zbog čega si to uradio? Drugim riječima, kada čovjek vidi, dakle obični neki musliman, kada vidi učenog čovjeka, vidi šejha, vidi alima da radi neku stvar koja je njemu nepoznata, kaže Imam Nawawi, treba da ga pita o toj stvari kako bi ga taj učen čovjek podučio tome, kao što je poslanik sallallahu alejhi ve sellem njih podučio. Kaže kako bi ga on podučio, da bi radio po tome znanju, da bi nakon toga znanje prenosio. Pa vidimo kako su razumijele prve generacije postupanje sa znanjem. Dakle, učenje nije samo puko učenje i da čovjek sakupi informacije, nego da čovjek neku stvar nauči,
da bi on po njoj radio i da nakon toga čovjek drugima doprinosi. Ovako treba čovjek da se ophodí sa znanjem i sa onim što saznao Islam. Dakle, kad čovjek nešto saznao Islamu uči, prva stvar jeste da treba sam da je sprovede, a nakon toga treba čovjek da je drugima prenese. Ili kada nešto pita nekog učenog čovjeka vezano neki propis i kada mu kaže treba da to sprovede u praksu, nakon toga da on druge podučava i da to drugima širi u granicama svoje mogućnosti. Dakle, lijepo je da čovjek se izlaže prvim kapima kiše, to jest onda kada tek počne kiša da padi, u tome nema čovjeku nikakve štete, isto tako zbog toga što kiša da u tome trenutku nije jaka. Nakon ovog poglavlja Imam Buhari je naslovio poglavlje u sitnoj stoci je beričet. U sitnoj stoci je beričet. Žele ukazati Imam Buhari da je u sitnoj stoci beričet i to zbog više strane. Prva stvar jeste zbog toga što je sitna stoka poznata da se brzo razmnožava. Pa čovjek s te strane ima koristi, svejedno zadržavao to za sebe ili prodavao drugom. Ovdje se spominje jedna riječ u arapskom jeziku ganem, ta riječ se odnosi na koze i isto tako se odnosi se na ovce. Međutim, ovdje se spominje ta sitna stoka i te vrste životinja se smatraju sitnom stokom. Dakle, prva od tih koristi jeste to što je poznata po razmnožavanju, po brzom razmnožavanju, pa čovjek od toga ima koristi, svejedno zadržao to za sebe ili nakon toga prodavao. Druga stvar, navikavanje na sabor prilikom čuvanja, primjera radi ovaca. Onaj ko čuva ovce mora uvijek da vodi računa da one ne poharaju tuđe, da ne odu u drugi posjed. Pa često onaj ko čuva ovce ima potrebu da ode da ih vrati, pa možda ne ponovno odu, opet ode da ih vrati i tako dalje. Dakle, što hoće i iziskuje neminovno sabor. Pa se čovjek čuvajući, dakle imajući tu stoku, čovjek se navikava i podučava se saborom. Isto tako, onaj ko ima ovce, primjer radi i čuva i kao islamski učenjaci podučava se poniznosti zbog toga što je to životinja sama po sebi ponizna i nije ohola. I kad čovjek boravi dugo sa njom, isto tako se podučava se poniznosti. Za razliku, ako čovjek ima kontakta sa nekim drugim životinjama koji su u osnovi agresivni, pa se čovjek vremenom podučava tim osobinama te životinje. Pa kao islamski učenjaci, onaj ko čuva ovce i vodi brigu ovcama, vremenom on polako pridobija tu poniznost koju ovce imaju pri sebi. Isto tako, njihovo mlijeko je izuzetno zdravo, kao što kažu doktori, posebno oni koji se bave unutrašnjim bolestima i tako dalje, kažu posebno mlijeko njihovo zdravo, dakle svejedno ovčje ili kozije. Isto tako čovjek ima i beričet između ostalog gleda u tome što Allah subhanahu wa ta'ala dozvolio korišćenje mesa, što je dozvoljeno korišćenje kože, što je dozvoljeno korišćenje dlake od koje se pravi nakon toga vuna, nakon toga ljudi sebi od toga izrađuju garderobu i tako dalje. Dakle, dosta beričeta i dosta koristi ima od te sitne stoke. Imam Buhari i on pogledao hadis od Humejde ibn Malika ibn Husejma koji kaže: Sedio sam sa Ebu Hurejrom na njegovom posjedu u El Aqiqu. El Aqiq je jedno mjesto koje se nalazi u blizini Medine. Kaže, sedio sam sa Ebu Hurejrom na tome mjestu njegovog posjeda, dakle na toj njegovoj zemlji. Kaže, kada dojaha jedna grupa ljudi iz Medine, dakle došli da skupina da posjeti Ebu Hurejru na tom njegovom posjedu, na toj njegovoj zemlji. Pa kaže, reče mi Ebu Hurejre, dakle reče Ebu Hurejre u Mejdu, kaže, idi i reci mojoj majci, tvoj sin te selami i poručuje ti da nas nečim nahraniš. Tvoj sin te selami i poručujete da nas nečim nahraniš, ne da nam doneseš nešto od hrane, što imaš. Pa kaže on 3 koluta ječmenog hljeba, nešto ulja i soli, kaže, koje je ona pripremila, što stavio jednu posudu, stavio nakon toga na glavu i donio sam, kaže, i stavio sam pred njih. To što je ona poslala. Pa kaže, kad sam ja to stavio pred njih, Ebu Hurejre izgovori tekbir, dakle reče Allahu Ekber i nakon toga reče Ebu Hurejre hvala Allahu koji nas je nahranio hljebom nakon što nam je hrana bila hurma i voda. Dakle, nakon što nisu imali druge hrane osim hurme i vode. Hvala Allahu koji nas je nahranio hljebom nakon što nam je hrana, jedina hrana bila hurma i voda. Pa kaže dalje,
od gostiju se niko ničim nije poslužio. Dakle, prenosi ovaj medij koji nam govori o ovom događaju, kaže od gostiju se niko nije poslužio, a kada su otišli Ebu Hurajra reče. Dakle, on ovdje kaže da se niko od gostiju nije poslužio. Kaže islamski učenjaci, ili zbog toga što su vrlo malo jeli, nije bilo dovoljno rane, bilo je malo rane, pa se često kaže, to je običaj kod naroda, kad čovjek ne jede mnogo, da se kaže, ali ti ništa ne jede. Kaže, ili se misli na to, ili se stvarno misli da nisu ništa jeli, a bit će i preče je da bude to da su nešto vrlo malo pojeli. Zbog toga on ovdje kaže, između ostalo kaže, nisu se ničim poslužili. Drugim riječima, jeli su vrlo malo tako, kao da nisu ništa jeli. Pa kaže, nakon što su otišli, Ebu Hurajra reče, moj bratiću, dakle, obraća se ovome čovjeku, kaže, dobro pazi svoju sitnu stoku. Dobro pazi svoju sitnu stoku, sa njih otresi zemlju i prljavštinu. Dakle, ako ima primjer radi novci, prljavštine, neke bilo kakve sredozemlje ili neke druge nečisti, kaže, otresi to sa njih, to im učini ugodnim, dakle, mjesto gdje ne borave, to bude ugodno, fino, i kaže, klanjaj pored njih, to jest u toru. Klanjaj pored njih u toru, jer su one, kaže, džennetske životinje. Jer su one džennetske životinje. Pa kaže nakon toga, tako mi ono ko će rucima došlo se, tako mi Allaha, doći će vrijeme kada će malo stado stoke čovjeku biti traže od mervanog dvorca. Doći vrijeme kada će malo stado stoke, dakle onaj ko bude imao, malo stado stoke bit će mu to vrednije od mervanog dvorca. Iz ovoga događaja se izvlače mnogi koristi, mi ću spomenuti samo neke. Prva korist, vrijednost posjećivanja u islamu. Pa vidimo ovdje jedna skupina muslimana došla iz Medine u El Aqiq, u to mjesto gdje Ebu Hurajra imao svoju zemlju, gdje imao svoj posjed, došli su da ga posjete. I posebno u vremenu u kojem se izgubilo međusobno posjećivanje, čak među rodbinom, mora se svaki musliman potruditi da se povrati ovaj islamski propis ili ovaj način ophođenja prema ljudima. Međusobno posjećivanje, kako prema rodbini, tako prema komšijama i prema braći muslimana. Jer u vremenu u kojem mi živimo iz dana u dan, sve se više to gubi. Čak oni koji su najbliži jednostavno nekako nemaju vremena zbog dunjaluka, zbog ovosvjetskih obaveza, nemaju vremena jedne druge da posjećuju. A posjećivanje međusobno ima Allah subhanahu wa ta'ala je mnogo vrijedno kod Allah subhanahu wa ta'ala. Iako to neka čovjek ne vidi vrijedi ili mu se čini šta je to da je odem kod njega i se vraća, gubi vrijeme i tako dalje. Međutim, kod Allah subhanahu wa ta'ala je izuzetno vrijedno ako ima Allah. Ako ima Allah subhanahu wa ta'ala jedno od vrijednijih dijela u našoj vjeri. Pa u poznatom hadisu je došlo, koji je vjerodostojan, da ne prilike na čovjek jer onda posjeti svoga brata u ime Allah subhanahu wa ta'ala. Pa je Allah poslao meleka da ga sačeka na putu i da ga pita gdje ideš. Pa ga ovaj melek upitao, pa je rekao idem tom i tom bratu u tom i tom mjestu. Pa kaže, jel mu ide zbog neke ovosvjetske koristi? Kaže, nije samo zbog toga što ga voli u ime Allah. Kaže, mene Allah poslao te obavijestim da on tebe voli ko što ti njega voli. Da nema druge koristi posjećivanja osim ove muslimanu bi to trebalo biti dovoljno. I dovoljno posticaj da posjeti brata muslimana. Inače, na dobra djela čovjek musliman treba da gleda na osnovu kuranski ajet jer i poslanika ne srca. Nekako on misli kako mu nekad to možda i šeitan prikazuje, nego na osnovu hadisa. Dakle, određeno djelo je vrijedno onoliko koliko u našoj vjeri to vrijedno. Pa za neka čovjek misli šta je to da odem kod čovjeka? Otišao sam, vidio sam i tako dalje, nema potrebe. Međutim, kod Allah subhanahu wa ta'ala je vrijedno ako bude iskreno Allah subhanahu wa ta'ala. Zbog toga treba povratiti međusobno posjećivanje, prije svega prema rodbini, nakon toga komšiluku i svim muslimanima uopće. Druga korist koja se izvlači iz ovoga događaja jeste ugošćavanje gosta. I ovo je jedno od lijepih normi ponašanja u našoj vjeri, koja se jasno razumije iz ovoga događaja, isto tako normalno islam na nju postiče. Pa, kao što je došlo od Ismu sallam da kaže poslanik alejhi salatu vesselam, men kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dayfahu. Ko vjeruje u Allaha i sudnji dan, neka počasti svoga gosta. Ko vjeruje u Allaha i sudnji dan, neka počasti svoga gosta, nego ugosti svoga gosta. Pa je na čovjeku da ugosti svoga gosta, to od naše vjere. Ovdje vidimo da Allah subhanahu wa ta'ala to vezuje za vjerovanje u Allaha i sudnji dan. Ko vjeruje u Allaha i sudnji dan, neka počasti svoga gosta. Treća korist jeste da čovjek ugosti gost u granicama svoje mogućnosti. Da svaki čovjek u granicama svoje mogućnosti ugosti gost. Onaj ko ima više, neka ga u granicama svoje mogućnosti ugosti. Onaj ko srednje živi, neka ga ugosti u granicama svoje mogućnosti.
Onaj koji ima manje, isto tako. Međutim, bitno je da čovjek u granicama svojih mogućnosti ugosti gosti. I čovjek ne treba da gleda kako je onaj drugi nekog ugostio, nego da gleda u granicama svoje mogućnosti. Danas isto ima veliki problem da ljudi izbjegavaju da ugoste gosta, izbjegavaju nekada da pozovu svoju braću muslimane zbog toga što se boje da nemaju gosti ko što je, ne znam, tamo neki ugostio. Pa kako ću ja i tako dalje, zbog toga sad i ovi veliki procesi da neko nekom dođe. To je posebno sad proces, pa najeve, pa 10 dana, pa 15, pa može, pa... Zbog čega sve to da bi se gazda pripremio, da bi se ne znam koliko kolača umjesilo, da bi se ne znam koliko hrane napravili, tako dalje, opterećivanje za koje nema nikakvo potrebe. Za koje nema nikakvo. I mi vidimo danas da živimo u vremenu gdje su sofre mnogo punije, kad se nekom ode u goste, sofre su mnogo punije, a ljubavi sve manje. A ljubavi sve manje i sve manje želje da ti neko dođe, da nekom odeš. I ti se ustručavaš da nekome odeš i neko se ustručava da tebi dođeš. Dok je ranije bilo drugačije. Manje je bilo na te sofre, međutim je bilo je više ljubavi i bilo je više iskrenosti i želje da se ljudi međusobno prosjećuju. Zbog toga čovjek ne treba da se opterećuje po pitanju toga, nego u granicama svoje mogućnosti. Vidimo da ovdje Ebu Hureyre poslao čovjeka da kaže njegoj majci, kaže joj Ebu Hureyre ti je selamina i kaže da nas nahrani sa nečim što imaš. Dakle, ono što imaš, ono što Allah subhanahu wa ta'ala dao u kući, to je nam daje. Zbog toga je i običaj kod našeg svijeta da ljudi govore od onoga što je Allah dao. Dakle, ja ću ugostiti na osnovu onoga što bi Allah subhanahu wa ta'ala dao. Zbog toga i sam treba da uzme i da ovo praktikuje od prvih generacija muslimana. Da ugosti gosta shodno svoje mogućnosti i da mu ne bude prepreko će ga ugostiti ovako ili onako, da ga nikako ne ugosti. Ili možda da ga odbija i tako dalje i da se to čeka. Nego bujrum, onako kako sam u mogućnosti, napravi čovjeku kako sipajmo sultu danas, pa Allah ovdje svakako čima. Ono što je osnovno, bitno je da se muslimani posjećuju na Allah subhanahu wa ta'ala i osnovna stvar jeste ljubav u ime Allah subhanahu wa ta'ala, a nije hrana ta koja čini da se mi više volimo ili da se manje volimo. Naredna korist četvrta, lijepo pođenje prema majci. Vidimo da ovdje Ebu Hureyre radijallahu anhu šalje ovoga čovjeka i kaže poselami. Dakle, prvi edeb da se poselami svoje majke. Da poselami svoje majke, da kaže poselami moju majku prije svega, a nakon toga joj kaže da nas nahrani od onoga što ima. Drugim riječima u kući. I vidimo da on ovdje nije bio zahtjevan, da nije govorio da nam pripremi to i to i to i tako dalje, nego od onoga što se može, od onoga što se ima. I na ovakav način ne opterećuje svoju majku. Jer čovjek kad dođe svoj majke kaže majko napravi nam to, daj nam to, spremi nam to, možda majka to nema i nije u mogućnosti. Pa će biti teško. Znači kad ti kažeš pripremi nam nešto od onoga što imamo, majki bude mnogo drugačije. Od onoga što ima ona pokuša nešto pripremiti, nešto da napravi. Pa i ovdje izuzetno lijepo pođenje prema majki. Naredna peta korist jeste veličanje Allaha i zahvala Allahu subhanahu wa ta'ala na blagodat. Pa vidimo da kad je Humeid donio ova 3 polutića ovoga hleba i kad je donio ulje i to malo soli, kad je to vidio Ebu Hureyre da on to spustio pred njih, kaže Allahu ekber. Veliča Allah subhanahu wa ta'ala zbog te hrane koju je on donio. I nakon toga zahvaljuje Allah subhanahu wa ta'ala. I ovo je dokaz da čovjek treba Allah subhanahu wa ta'ala da bude zahvalan na blagodatima koje Allah subhanahu wa ta'ala podario. I Ebu Hureyre u ova 3 polutića, u ova 3 mala hlebčića i to malo ulje i soli vidio nešto posebno. Zbog čega? Zbog toga što je živio teškim životom. I on sam naglašava, kaže hvala Allahu koji nas je nahranio hlebom nakon što nam je hrana bila hurme i voda. Dakle, to je njima bila hrana. Pa zamisli kad je čovjeku osnovna hrana hurme i voda, kad mu ti doneseš 3 mala hleba i doneseš mu malo ulja i doneseš malo soli. To je za njega nešto posebno. Iz ovoga se isto tako izvlači da čovjek koji je gladan, koji je mnogo gladan, šta god da mu prineseš, njemu bude lijep. Dok s druge strane čovjek koji je sit, šta god da mu prineseš, on ne vidi u tome slast. Međutim, kad je osoba gladna, šta god da mu daš, njemu to čini slast. Pa često ljudi kad jedu na nekom mjestu nešto, bilo koju stvar, ako su bili gladni, to je njemu posebno upečatljivo. Pa kaže, jeo sam to i to, kaže, beše posebno. Ode drugi put, jede istu stvar, na istom mjestu ili ugosti ga ista osoba, nije mu to nekako ko što je bilo.
nije mi nešto ono isto. Razlika je kako si jeo onda kad si jeo. Ako si bio tad gladan, to je posebno za tebe, šta god da ti je pridio. Ako si otišao drugi put pa si bio malo sit, znači ne znači tebi to mnogo. Pa se za ovoga izvlači da čovjek koji je gladan, što je god da mu preneseš, on zahvala Allah subhanahu wa ta'ala i vidi u tome nešto posebno. Dok ako je čovjek sit, on to ne osjeća. Isto tako kad je u pitanju piće. Isto tako, kao što kaže Ibn Kajim, El-Džauzi, veliki islamski učenjak, kada su u pitanju druge stvari. Pa on govoreći o ovome užitku koje čovjek osjeća prilikom jela i piće, kaže da je uzrok tome, on spominje da je uzrok tome bol. To jeste, uzrok tome je to što čovjek nema dovoljno da jede ili nema dovoljno da pije, nije mogućnost da se dovoljno naspava. Pa kad dođe u mogućnosti da ima dovoljno da jede i dovoljno da pije, onda njemu to bude nešto posebno. Pa on kaže, svaka slast u jelu, piću i spavanju, kaže, proizvodi je bol. To jeste, ako čovjek nema da jede, dugo vremena nešto, pa mu doneseš nešto da jednom osjeća ogromnu slast. Isto tako kad je čovjek žedan, Ramazana, pogotovo kad se posti, pogotovo ljudi koji rastu. Pa kad mu donese čašu vode, bilo kako, to je posebno slast. Njemu ništa slađe na ovome svijetu, nema njemu ništa slađe na ovome svijetu od toga. Dakle, svaka bol, to jeste glad ili žeđ, ili kad čovjek nije naspavan, to proizvodi slast u određenoj stvari. Ako čovjek ima neki stvari dovoljno jela i piće i tako dalje, on osjeća slast. Zbog toga često se i nama dešava da u mnogim stvarima čovjek više ne osjeća slast. Pa nije bilo čovjeku, ako bi mu neko donio jednu čokoladu, bi radi pogotovo sa zapada, odavde to je bilo nešto posebno. A sad se jedu iste te čokolade, znači nema čovjek ni približno slasti. Ne da nema slasti, nego čovjek nema nikakve potrebe više. Zbog čega? Zbog toga što je čovjek zasićen, isto tako djeca i isto tako svi ljudi. Stvar sa kojom je čovjek zasićen, on nema potrebe se tiče te stvari. Šesta korist, oporuka Ebu Hurere da pazi na svoju sitnu stoku i da se prema njima lijepo hodi. Kaže pa da očisti ako ima svoje ovce, ako se isprže i pa da očisti, pa da vodi računa o torbu, o mjestu gdje one borave, dakle dobročinstvo čak i prema životinjama. Sedma korist, dozvoljeno je da čovjek klanja u toru pored ovaca. Dozvoljeno je čovjeku da klanja u toru pored ovaca i to se ne smatra u islamu nečistim. Naredna korist, beričet u ovcama i sitnoj stoki, gdje kaže Ebu Hurere, ko bude imao sitne stoke, dođe vrijeme da ko bude imao sitne stoke, da će mu to biti vrednije od nervanovog dvorca. Dakle, to će biti to vrijeme mnogo vrijedno, pa kao znam učenjaci ukazuju isto tako na beričet sitne stoke. Drugi hadis koji imam Buhari na ovom poglavlju od Alije, radijallahu anhu, da je poslanik alejhi salatu vesselam rekao: jedna ovca u kući je jedan beričet. Dvije ovce u kući su dva beričeta, a kaže tri su više beričeta. Jedna ovca u kući je jedan beričet, dvije su dva beričeta, a tri su više beričeta. Želio bih da se ukaže na beričet ovci, to jeste onome ko ima ovci. Ovaj hadis nije vjerodostojan, slaba je ova predaja, međutim postoji vjerodostojan hadis koji podupire ukazuje iz neispravnosti ovog značenja. To je kad je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao jednoj ženi i tehadi ghanemen fe innaha berek. Kaže, uzmi ovcu, zaista u njoj beričet. Ovdje poslanik sallallahu alejhi ve sellem direktno kaže da je u ovcama beričet. Zato onaj ko Allah subhanahu wa ta'ala podario ovaca, podario mu jednu, podario mu dvije, podario mu više i tako dalje, zaista u njima beričet, kao što kaže Allah poslanik alejhi salatu vesselam. Nakon ovog poglavljima Buhari naslovio poglavlje deve ili kamile su ponos njihovim vlasnicima, onima koji imaju. To jeste, deve su ponos onima koji posebno imaju dosta deva, koji imaju dosta kamila, a nekad mogu biti uzrok oholosti čovjeku koji ih mnogo ima. Posebno ljudima koji nisu podučeni islamu, koji ne znaju da vrednuju blagodati Allah subhanahu wa ta'ala, njima nekada mnoštvo deva ili u našem vremenu, primjer radi mnoštvo auta ili mnoštvo imetka, može biti uzrok oholosti. Imam Buhari pogledao nekoliko predaja. Prva od Ebu Hurere, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: izvor nevjerstva je prema istoku. Izvor nevjerstva je prema istoku. Dakle, misli se ovdje na Perzijance. Kaže, izvor nevjerstva je prema istoku.
i konja iz pustinje i kaže nakon toga, a skrušenost je kod vlasnika sitne stoke. To jeste kod onoga koji ima ovaca i kod onoga koji ima kost. Kaže, izvor nevjerstva je prema istoku. Ovo ukazuje, kako sam slučenjaci, na žestinu nevjerstva koja dolazi od Perzijanaca. Pa je to čak bilo u vrijeme poslanika sa sada, pa je poznato da kad je poslanik ali sam poslao njihovom kralju pismu kojem ga pozivao islam da li to pocijepao. Pa kaže poslanik sada, izvor nevjerstva je sa istoka. To jeste od Perzijana. Pa kaže da koga ponosi ovlasti kod vlasnika konja i deva. To jeste kod vlasnika konja i deva koji su iz pustinje, koji žive u pustinji. Dakle, beduini, ovi pustinski seljaci, koji nisu podučeni vjeri, Allahu vjeri subhanahu wa ta'ala, koji nisu odgojeni onako kako treba, pa se kod njih javi oholo zbog toga što posjeduju dosta konja, posjeduju dosta kamila i tako dalje, se ljudi ranije time dičili i smatrali se gazdama koji ima dosta deva, koji ima dosta konja i tako dalje. I to je zasigurno ukazivalo da ti ljudi imaju dosta imetka. Međutim, samim tim što nisu bili podučeni onako kako treba, to umjesto da proizvede kod njih poniznost, kod njih je to proizvodilo oholost. Pa kaže nakon toga poslanik alejhi salatu vesselam, a skrušenost je kod vlasnika ili skromnost kod vlasnika sitne stoke. Kod vlasnika sitne stoke i on nam ukazuje na ono što smo na početku govorili, što zaključili islamski učenjaci, a to je da čovjek koji ima kontakata sa ovcama, čuva ovci i tako dalje, da se kod njega javlja skromnost, da se kod njega javlja poniznost i da se kod njega javlja smirenost. Druga predaja koju ima Buhari u ovom pogledu od Ibn Abbasa da je rekao: čudim se psima i ovcama. Kaže, čudim se psima i ovcama. Svake godine se toliko zakolje i podijeli ovaca, dok s druge strane svaka kućka okoti toliko štenadi, dakle više nego što ovca rodi jagnjadi, a opet je, kaže, ovaca više. Čudim se, kaže, psima i ovcama. Svake godine se toliko zakolje i podijeli ovaca. Dakle, samo za Bajram, za Kurban Bajram, koliko se zakolje i podijeli te ovaca, Allah mi ne zna. Kaže, koliko se samo zakolje i podijeli ovaca, dok s druge strane svaka kućka okoti toliko štena. Dakle, mnogo više od ovce. Kaže, ali opet ovaca ima više. Zaista je čudna stvar. I ovo ukazuje na beriče. I da nije po našim računicama. Ako bi što je bilo po računicama, dakle neka kućka, neka može da okoti, može da rodjela najbolje da 7 kuća, 5, 6, čak neki kažu 10. Dok ovce ne može toliko. I opet, pored svega toga, ovce muslimani kolju za Bajram i tako najbolje zna koliko. Još ako uzmemo obzir akike, uzmemo obzir venčanje, tako dalje, sva da Allah niko ne zna kolika je to brojka. I pored toga, kaže ovaca ima više i nema sumnje da ukazuje na beričet kada su u pitanju ovce. I treća predaja, zadnja, od Abde ibn Hazma koji kaže: počeše se međusobno nadmetati vlasnici deva i vlasnici ovaca. Dakle, nadmetali se, ja imam više, ona ima više, ovo je bolje što ja imam, nije nego bolje što ja imam deva, kaže bolje što imam ovci, tako dalje. Pa je poslanik sa sredom reče: kada je Musa primio objavu, a ne salatu bio je pastir. Kada je Davud, a ne salatu primio objavu, bio je pastir. I kada sam ja primio objavu, kaže, ja sam bio pastir, čuvao sam, kaže, naše porodične ovce. I ovim je htio da kaže poslanik alejhi salatu wasalam drugim riječima da pomogne mišljenje ovoga što je govorio: ovce su polje, ja imam ovaca i tako. Pa je rekao poslanik sallam, Musa alejhi salatu wasalam kad je primio objavu, on je bio pastir. Isto tako Davud alejhi salatu wasalam i kaže, i ja kad sam primao objavu, ja sam bio pastir, čuvao sam porodične ovce. Dakle, svoje ovce. Nije poslanik ali sam čuo tuđe, kaže ovdje, nego da je čuvao svoje ovce. Ovo isto tako ukazuje na vrijednost ovce i na beričet ovcama koje Allah subhanahu wa ta'ala podario. Isto tako što hadis poslanik sallam da kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, Allah nije poslao nijednog poslanika da nije čuvao ovce, da nije bio pastir. Po tome nema nikakve sramote, nego je to ponos da čovjek ima, da Allah subhanahu wa ta'ala podari, da ima ovaca, u njima je veliki beričet i zaista ljudi koji su to imali, koji su se tim bavili, tako dalje, osjetili su veliki beričet u svemu. Posebno imetu.
posebno ime. Kogod je počeo sa jednom oficom Allah i ustraju u tome, Allah subhanahu wa ta'ala mu je kasnije podario veliki imetak i zaista u njima veliki beričet. Molim Allah subhanahu wa ta'ala da nam da za korisnu toga što smo čuli, da ovo bude dokaz za nas sudnjene dana da se Allah subhanahu